Već čuli, ovdje se radi o novom PCR aparatu za dijagnostiku COVID-19. Mi smo do sada mogli otprilike raditi sa maksimalnim naporom oko 300 uzoraka dnevno. Mi nismo imali taj automatski ekstraktor nukleinskih kiselina koji treba da nam dođe za 7 dana. Radi se o vrlo značajnoj donaciji Evropske unije, odnosno UNDP-a. Moram reći da svaki puta ono što dobijemo od UNDP-a predstavlja vrhunsku tehnologiju. Svaki puta i prije nekih 20 dana došao je aparat za opštu anesteziju, isto tako vrhunske kvalitete, i ovaj aparat koji smo danas dobili je isto tako PCR mašina koja neće služiti samo za dijagnostiku COVID pozitivnih pacijenata, nego se može služiti i posle za dijagnostiku drugih oboljenja. Otvoreni aparat znači da u taj aparat se mogu koristiti testovi, znači kitovi različitih proizvođača. Otprilike sada radimo maksimalno 300 testova dnevno, sa ovim aparatom ćemo moći povećati svoj kapacitet na 450. Sa automatskim ekstraktorom koji očekujemo za 7-8 dana da će nam i on doći, ubrzat ćemo proces dijagnostike, što je jako značajno za ovaj kanton. Imajući u vidu da smo mi jedina ustanova na kantonu sa otprilike pola miliona stanovnika, znate kako je to značaj, jer je sve veći pritisak pacijenata, znači taj broj testiranih se iz dana u dan povećava i zahtjevi za testiranjem se sve veći, što je sasvim normalno. Ovaj puta se zahvaljujemo UNDP-u, njihovim predstavnicima na veoma značajnoj donaciji i nadamo se i dajmo se.